drugim sredinama, tako i na Travničkoj općini, agresija na Republiku Bosne i Hercegovine dočekana nespremno, pogotovo za Bošnjake i sve građane koji su Bosnu i Hercegovinu smatrali svojom jedinom domovinom. U pripremi za oružani otpor agresoru posebnu zaslugu imala je Patriotska liga, koja je ideološki i vojni začetnik kasnijeg narastanja i jačanja armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovome ide u prilog da je u zaseoku sela Zagrađe, zvano Luke, nedaleko od Mehurića, 7. na 8. februara 1992. godine, održano savjetovanje regionalnih komandanata Patriotske lige za BiH, na kome su razmijenjene informacije sa terena i utvrđena direktiva za odbranu suvereniteta Republike Bosne i Hercegovine. U početnoj fazi, Armija Republike Bosne i Hercegovine po donošenju odluke o formiranju teritorijalne odbrane, postojeće jedinice Patriotske lige i Zeleni beretki objedinila i formirala nove jedinice teritorijalne odbrane. Ove jedinice su bile formirane na teritorijalnom principu o mjesnim zajednicama i naseljenim mjestima. Opštinski štab odbrane Travnik na terenu, mnogobrojne seoske i malinske jedinice radi lakše rukovođenja komanda objedinio pod komandu Reonskih štabova TO. Tako su u Biljanskoj dolini formirani Reonski štab Mehurić sa komandnim mjestom u osnovnoj školi Mehurić, Reonski štab Hanbila sa komandnim mjestom u osnovnoj školi Hanbila i Reonski štab Teo Krpeljići sa komandnim mjestom u Krpeljićima, dok su u Lašovskoj dolini formirani Reonski štab Teo Travnik i te Reonski štab Teo Turben. Na direktnoj vezi opštinskog štaba Travnik su prvi travnički odred Teo Kraula, baterija minobacača 120 mm, zaštno štabna četa i vod vojne policije kao i vod veze pri DPZ-u. U teritorijalnoj općini Travnik je bilo 4199 pripadnika. Treba imati na umu da je samo mali dio ljudstva privatno imao neko od naoružanja, a procenat naoružanog ljudstva se kretao oko 10%.